Koja je dužnost izdržavanja muškarca svoje ženi? Mislim, šta se podrazumijeva od, na primjer, odjeći, hrani i tako dalje. Pitanje šta se podrazumijeva pod obavezu izdržavanja supruge. Islamski učenjaci kada govori o izdržavanju supruge u islamu, hvala uzvišom Allahu subhanahu wa ta'ala, pa je islam takvu stvari poredao da je muž taj koji zarađuje novac, brine o egzistenciji, pa je čak po konsenzusu islamskog učenjaka mužu obaveza da obezbijedi osnovne potrebe egzistencije svojoj supruzi. Pa kažu islamski učenjaci, obaveza da joj obezbijedi odjeću, piće, hranu i stanovanje. To su znači osnovne elementarne potrebe jednog insana, pa je mužu obaveza da obezbijedi svojoj supruzi hranu, piće, odjeću i stanovanje. To je ono što su kazali islamski učenjaci, opet shodno vremenu i prostoru u kojem čovjek živi. Smatram da je veoma bitno napomenuti ovdje da supružnici u svom životu ne bi trebali da svode svoju komunikaciju, ovo ti je obaveza, ovo je meni obaveza, ovo je moje pravo, ovo je tvoja obaveza i tako dalje. Moramo, znači, imati spremnosti na dijalog, na kompromis. Mora biti tu fleksibilnosti. Ako se samo supružnici svedu u svoj život, da supruga radi samo ono što joj je obaveza, da muž obezbijedi svojoj supruzi samo ono što mu je obaveza, onda će njihov život biti poprilično krut. Biće zatvoren, dok znači treba tu ostaviti prostora za dijalog, za kompromis, fleksibilnost, pa će muž obezbijediti svojoj supruzi nešto što mu nije obaveza, ali isto tako za uzrat će supruga uraditi svome mužu nešto što je islam i ne duži. To je znači neki način kako bi trebali da na život gledaju supružnici.